U školi animiranog filma u Vranju pripremaju se za obeležavanje 35 godina rada. Proslavu najavljuju za 24. jun. Za tu priliku priprema se i monografija koja će prikazati ŠAF kroz sve ove godine. Škola animiranog filma ove godine slavi 35 godina, mogu slobodno reći uspešnog rada, obzirom da imamo skoro 350 animiranih filmova u produkciji ŠAF-a. Obzirom da je više od 1500 dece prošlo kroz školu animiranog filma, tako da slobodno možemo reći uspešnih 35 godina. Obeležit ćemo 35 godina rada 24. juna. U pripremi je monografija koja sublimira sve ono što smo u školi animiranog filma radili prethodnih 35 godina. Biće tu i fotografije i tekstovi koji su nam pisali razni poznavaoci animiranog filma, poštovaoci ŠAF-a, razni njihovi crteži, fotografije, biće u monografiji sva priznanja, nagrade, filmografija ŠAF-a, manifestacije koje je ŠAF organizovao, na koje je ŠAF učestvovao, izložbe koje smo organizovali i tako dalje. 24. juna u sali pozorišta očekujemo gosta iz Beograda Božidara Zečevića, koji je predsednik srpskog, odnosno međunarodnog udruženja animatora u Srbiji, koji već dugo, pa od samog početka prati rad naše škole, koji će govoriti o radu i značaju naše škole. Ono po čemu je ŠAF internacionalno poznat jeste manifestacija Zlatni puž. U Velikoteku pripreme i za 14. internacionalnu dečju radionicu animiranog filma Zlatni puž 2022. Pored obeležavanja 35 godine ŠAF-a, u pripremi je i 14. internacionalna dečija radionica animiranog filma Zlatni puž 2022. koja će se održati od 8. do 14. avgusta ove godine. Očekujemo goste, već imamo potvrdu gostiju iz Indije, iz Italije, Belgije, iz Rusije, goste iz Srbije, iz Makedonije, Crne Gore. Očekujemo, odnosno čekamo da se oni jave sa tačnim brojem dece, ali očekujemo 30-ak učesnika, minimum 30 učesnika iz sveta. Časovi u ŠAF-u odvijaće se do kraja juna.